Župan Krapinsko-Zagorske županije primio je delegaciju Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji, te najprije predsjednici istog te njezinim suradnicima čestitao na onom što rade za opstojnost Hrvata u Republici Srbiji. Imao sam priliku, kao što je gospođa Jasna rekla, prisustvovati otvaranju, ja to zovem Hrvatske kuće u Subotici, i vidio sam koliko je to sjajno organizirano, koliko se puno radi sa djecom, koliko se puno radi sa omladinom, koliko se puno radi na obrazovnim programima, koliko je entuzijazma, volje, želje i znanja u tim ljudima. Ono što nažalost nemaju, a to je podrška Republike Srbije, i nemaju prava kao što ima srpska nacionalna manjina u Republici Hrvatskoj. Željko Kolar obvezom državne i regionalne politike smatra skretanje pozornosti na to te davanje pune podrške Hrvatima u Srbiji. Mi smo na izvršnom odboru zajednice županija donijeli u Osijeku jednoglasnu odluku da ćemo napraviti jedan memorandum s porozom o suradnji sa Hrvatskim nacionalnim vijećem u Srbiji i da će sve županije u Republici Hrvatskoj od sljedećeg godine kroz proračun osigurati određena sredstva za programe i projekte koje provodi Hrvatsko nacionalno vijeće. To će njima dati mogućnost da iskažeju sve svoje kapacitete i potencijale, jer nemaju tu vrstu pomoći i oblika i mogućnosti osiguravanju financijskih sredstava kao što bi trebali imati. Na ovaj način mi ćemo im omogućiti da budu manje ovisni o sredstvima koje dobivaju iz proračuna u Republici Srbiji i da mogu biti kreativni. Nakon Bosne i Hercegovine radi se o po veličini drugoj zajednici Hrvata van granica Republike Hrvatske. Živimo jednako tako u specifičnim okolnostima u Republici Srbiji i nažalost bez podrške i pomoći Republike Hrvatske naša opstojnost je tamo upitna. Tri stvari su one koje su potrebne Hrvatima u Republici Srbiji da bi mogli provoditi, da bi mogli opstati i da bi se mogli razvijati. To su najprije financijska potpora, moralna potpora i potpora, evo, koju danas ćemo ovdje dobiti, a to je vezana za predpristupne pregovore Europskoj uniji. Krapinsko-Zagorska županija pohvaljena je kao ona koja je po pitanju svih triju stvari pomogla. Kada bi se oslonili na Republiku Srbiju, mi bi mogli biti kao krovna jedna institucija na razini kulturne udruge. Zahvaljujući Republici Hrvatskoj i vladi, županijama, gradovima, pa i pojedinci, mi možemo funkcionirati zaista kao krovna institucija. Župan Kolar je bio jedan od onih koji je inicirao da sve županije sa malom potporom pomognu puno Hrvatima u Republici Srbiji i da krovna institucija financijski može funkcionirati. Županija je pripremala jedan edukativan program putem kojeg će svi relevantni sudionici svoja iskustva prenijeti prijateljima iz Republike Srbije. Naše prijateljstvo, evo, već nekoliko godina je vrlo intenzivno i zaista izražavam veliko zadovoljstvo što imamo priliku prenijeti današnjim našim gostima sve ono zapravo kroz što smo mi prošli u proteklih 10 i više godina, a vezano je uz pristupanje Europskoj uniji. Da Krapinsko-Zagorsku županiju doživi u punom smislu, delegacija će među ostalim posjetiti Mariju Bistricu, Muzej krapinskih neandertalaca i Terme Tuhelj.